Na 42. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu od 20. do 23. februara zdravstveni spa centar Merkur predstavit će se na potpuno novi drugačiji način. Pod sloganom Vaša top destinacija 2020. Merkur će predstaviti svoju ponudu za ovu godinu uz potpuno nov sajamski vizualni identitet. Merkur će da se pojavi na svom tradicionalnom mestu u hali 4, na kome se pojavljamo već više od 10 godina, znači na istom štandu, ovoga puta sa jednim novim projektom koji bi trebao da bude jedno prijatno iznenađenje za sve posetioce sajma, u novom dizajnu sa jednim jako neobičnim projektom samog štanda, sa velikim video LED displejom na kome ćemo da emitujemo najnoviji film koji premijerno prikazujemo, na kome pokušavamo da prikažemo Merkur kao destinaciju pogodnu za tri generacije koje mogu da istovremeno u Merkuru pronađu neke sadržaje koji će da im prijaju u toku njihovog odmora. Naravno, zajedno sa štandom Vrnjačke banje koji se nalazi preko puta nas, mi pravimo jednu celinu gde praktično promovišemo i Vrnjačku banju kao destinaciju koja će ove godine verovatno da dostigne apsolutno prvo mesto u Srbiji zajedno sa svim hotelima koji u ovom trenutku prave jednu zajedničku ponudu Vrnjačke banje, znači uz sve ostale kulturne i turističke događaje. Uz multimedijalne elemente, brojne goste i prijatelje na štandu, bit će to jedna atraktivna prezentacija kolaža Merkurovih usluga i gostiju, poručuju iz Merkura. Nakon svečanog otvaranja mi organizujemo na samom štandu jedan otvoreni koktel na kome će doći veliki broj tih VIP ličnosti od Suzane Mančić koja je naše zaštitno lice postala, zatim preko ljudi iz političkog i sportskog života, preko glumaca iz Montevidea i Žigosani u reketu, s kojima mi takođe već duže vremena sarađujemo. Očekujemo da će tu biti jedna dobra ekipa gde će istovremeno da budu i mediji. Mi smo naravno pripremili nekakva iznenađenja što se tiče samog izgleda. To je nešto što mi tradicionalno moramo da uradimo i moramo da se pokažemo da je Merkur malo drugačiji od svih i da ima dosta kreativnih ljudi unutar Merkura. Tako da zajedno sa svim tim ljudima pravimo taj jedan otvoreni koktel. Sve će to uživo da se snima, radit ćemo i live-ove, ići će se preko društvenih mreža. Uglavnom sve to će da bude dostupno i javnosti, a nadamo se da će svi oni koji budu bili na štandu da se lepo zabave, bit će naravno i to tradicionalno posluženje koje radi naša kuhinja. Sve to zajedno pravimo i zovemo koktel. Dođite svi. Merkurov štand će biti i mesto sastanaka. Mi već intenzivno pozivamo naše poslovne partnere i prijatelje da posete naš štand u prva dva dana sajma kada su poslovni dani, rekla je Slađana Blagojević, rukovodilac službe prodaje, i dodala. Ono sa čime Merkur izlazi sa ponudom na Beogradskom sajmu je u stvari prodaja akcijskih paketa, jer do kraja marta još uvek nam važi i taj akcijski period naših paketa medicinskih i nemedicinskih, odnosno paketa Živjeti sa dijabetesom, pokreta bez bola, gastropaketa, paketa lečenja gojaznosti i paketa brze dijagnostike i onih relaksacionih, odnosno sačuvajte lepotu i paket za svačiji džep i za odmor dušu i telu. Ovo su paketi koji su u prodaji do kraja marta. Ostalo je još malo mesta, tako da će sajamski posetioci imati prilike u druga dva dana, u stvari, kada dolazi stanovništvo, da kupe te pakete. Osim aktuelnih akcijskih paketa, Merkur će predstaviti i pansione za period od 1. aprila do 31. decembra, pa se posetioci mogu odlučiti i za medicinske pansione ili za klasične polupansione i spa polupansione, odnosno da izaberu datum boravka tokom godine, da iskoriste
mogućnost ranog bookinga i popusta, pansioni koji se prodaju od 1. aprila i koji će moći u stvari da se kupuju i uz korišćenje vaučera Vlade Republike Srbije, gde ćemo i dodatno ispromovisati i tu saradnju Merkura i mogućnost da gosti koriste usluge Merkura uz korišćenje vaučera, odnosno mogućnost da umanje svoje zaduženje za 5.000 dinara. Pod sloganom Put pod noge na sajmu turizma i ove godine u 7 hala predstavit će se najznačajnije turističke agencije, savezi i organizacije, hoteli, turistički centri i međunarodni tur operatori. I ovo je za nas glavni sajamski nastup u toku godine, poručuju iz Merkura.